إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، nastavit ćemo sa našim zadnjim predavanjem na temu praktični savjet iz daveta. Hadis koji ćemo sad navesti, hadis koji bilježi imam Tirmidhi, a prenosi ga Alija radijallahu anhu, koji je bio kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, sam, kaže mu Ebu Bekr i Omer, kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme priča, Ebu Bekr i Omer su predvodnici starijih ljudi u dženetu. Znači, Hasan i Husein su predvodnici omladine u dženetu. Ebu Bekr i Omer su predvodnici starijih ljudi u dženetu. Kaže, od prijašnjih naroda i od naroda koji su dođe poslije njih. Kaže, sem vjerovjesnika i poslanika. Znači, poslije njih ova dolaze Ebu Bekr i Omer. To je njihova menzila kod Allaha. Direktno poslije vjerovjesnika, poslanika, dolaze Ebu Bekr i Omer. Od svih umjeta koji su poslali do Adama do sudnjeg dana. Toliko njihov kadu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže onaj, poslanika sam Ali, kaže, nemoj im govoriti Ali. U drugoj vajat kaže, nemoj govoriti dok su živi. Kao, dok kaže to nemoj govoriti. Dok kaže to nemoj to govoriti. Znači, poslanika sam obavijesti Ali radijallahu anhu, da obavijesti umet poslije njihove smrti. Poslije smrti obavijesti o hadis i kaže kakav je kada tih ljudi kod Allaha, kada više ih nema, da se ne zavedu, da ih pohvali, da je to onaj, ne bude fitnet. Iako je Bekr i Omer, kakve su to ličnosti bilo, to, da kažem, teško bilo da bude fitnet njima, ali pored toga, poslije sam dalje nam pravilo jedno, da ništa nije dobro da puno hvališ insana. Pogotovo direktno njemu da ga hvališ, da se čovjek napuši. Na prazno. Onaj, mi često imamo ovako primjere onaj, nas u Bosni, gdje ljudi koji se nisu školovali drže predavanja. To je lijepo. Ta volja i želja je lijepa stvar. Ali se nažalost događaju greške, normalno, kad čovjek nije školovan, nije učio, svašta kaže što je suprotno vjeri. A ljudi koji su oko njega, huškaju ga. Pravo dobro predavanje, ta Allah nagradi, odavno nisu čuli dobro tako hudbu i tako dalje. Znači govorimo da čovjek sam sve pomisli, neko dođe i kaže, ja sjećam se, kad sam ja tek počeo držati hudbe u aktivu omladni, kaže, dođe čovjek jedan, kaže, pa ovo je najbolje hudbe što sam čuo. Sve, kad ti kažeš momku ima 19-20 godina, tako nešto, pomak, to je, znači, to ne može veća pohvala biti. Znači, sam čovjek sebe umisli. Ja znam, kad ste tri iz meni bilo govorene, ja sam bio u Sarajevo. Zove čovjek da držim predavanje u travniku. Ja imam stavio posao. Osedam posao idem u travnik. Znači, što se čovjek pomislio da je u tom momentu da je to kada je neko pohvalio, da je dostigao nekakav stepen, da nešto sad zna. Ali, ona, ne treba čovjeka iskušavati. Znači čovjek sad ne treba kuditi, ali nije poželjno da se, čak ako je čovjek siguran u njega, da se njemu govori da tebe nema, mi bez tebe ne bi mogli, organizacija propala, ti si jedini insan koji dava bi nestala bez tebe. Takav insan onda pomisli da on jednostavno glavna čirija u gradu, da je sve za njega vizano. I ne ostane se na Allaha, on misli da ostane na sebe. On se ostane na sebe jer misli da on, kada mene nema, ništa ne bilo. I mi često imamo problem sa oslanjanjem na Allaha. Često u Kur'anu Kerimu Allah traži nam da se njega oslanjamo. Ali mi smo vezani za ove dunjaloške stvari. Prirodne zakone koje Allah subhanahu wa ta'ala postavio, sunnete Allahom na zemlji, koje Allah postavio na zemlji, mi se često vežemo za njih i zaboravimo na Allaha subhanahu wa ta'ala. Daću vam primjer. Čovjek nema djece. Kod 2-3 djece. Odmah, da kažem, kad vi uoči problem, od kod doktora, što je normalno, dobro, potrebno, lijepo, poželjno, ako želi djecu ima, ali ne smije sebi dozvoliti da kaže, ako ovaj doktor ne pomoći da ima djece, mi smo djeci. Znači tu je zaboravio na Allaha skroz. Znači, reći, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mi podari djecu preko ovog doktora. I da on bude sebe da dovi djecu.
sve je Allahovim rukama, on je samo sebe, razlog tome. Ne da insan pomisli da on jedini, ja sam imao problema takvih sličnih u Kuvajtu kad sam bio, kada imam problem sa produživanjem vizije svoje žene koja je boravila nezakonito u Kuvajtu, onda je vrlo teško bilo produžiti vizu. I onda dobijem broj preko nekog čovjeka, nekog parlamentarca u Kuvajtu, koji ima sam 50 u Kuvajtu, maj. Jedan dojde u čovjeka. I on kaže, nije problem. Ja ću stojiti. I da, meni su u srcu kaže, gotovo ja. I mi ovaj sad čovjek ne pomogne, ako parlamentarac ne pomogne, znači ja nemam šanse produžiti vizu. I potpuno se veže za njega. Srce. Faktički stavljeni na njega su osnovni. A čovjek zaboravi na Allah subhanahu wa ta'ala. Posle dođe, kažemo, onaj, ne uspije ili uspije, prisjeti se da se zaboravio na svog gospodara. U događaju Kur'ana Kerima imam primjer Merijem radijallahu anha, koja je rodila Isa ali sam bez čovjeka. Znači, suprotno prirodnim zakonima. Suprotno prirodnim zakonima. Merijem radijallahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala, ona je dao njoj i Zekerijahu, alejhisselam, jedan kažem, primjer dala sve moguće. Da pripremi Merijem za ono što se dogoditi njoj u budućnosti. Kada je bilo mihrabu, u hramu, a mihrab je znači 2 sa 2, nije mihrab ono što danas u džami kod nas, mihrab je znači soba za moljenje, 2 sa 2, znači mala sobica za moljenje. Kad u toj sobici bila Merijem, radijallahu anha, Zekrija alejhisselam je donosio njoj hranu. Donosio hranu i nađe hranu. A on zadužen donosi hranu. Kad nam Kur'an to prenosi, kaže Enna leki hada, odakle ti ovo? Kaže Merijem, radijallahu anha, kaže Inna Allaha yarzuqu man yasha bi ghayri hisab. Allah opskrbi koga hoće bez ikakvih razloga. Znači Allah podari. Allah podari to. Dozi silazi hrana, ona gleda, silazi hrana, ona gleda. Zekrija alejhisselam se čudi kako ima hranu. Merijem alejhisselam, Zekrija alejhisselam kada je čuo to, izlazi napolje. Kaže Allah, kaže, monarike da'a Zekrija rabbe. Zekrija alejhisselam nema djeci, stop čovjek, ne djeci. Kaže, kada je Zekrija alejhisselam, kada je Merijem rekla tu riječ, da Allah otkrije koga hoće, bez onaj, ikakvog povoda, mora to biti onaj, znači, nema biti povod. Ja sam sta čovjek i žena nerotkinja. Kako se gledam sada bio nerotkinja žena, ne mogu, prirodni zakon ne mogu imati djece ja, imam ženu nerotkinju, Bog ima djece ja. Nerotkinja, ne mogu imati djece. Zakirja se vam kaže, uzamli Allah kaže, gospodar moj, hebli mi ledunke do rijetem to ibe. Kaj podari mi, kaže, dobro potomstvo. I neke se mi udala, ti čuješ kaže dobro. Kada vidio Merijem što mu je rekla, će ona dobiva od Allaha rano direktno. Prijeća je, ne mogu Allah zamoliti da dobijem djecu. I zamoli Allah, Allah mu da djete. Dani mu Jah, sina Jah. Merijem a.s. kada je došao Džibri i u tom mihrab malom, kaže Allah, kaže Ferusalna ileha ruhana, poslali smo joj Džibrila, kaže Fetemethele leha bešeren sawija. I pred njom su to malo sobici Džibrije pojavio kao u liku najsavršenije muškarca. Kaže Merijem kao vjernica, kalet inni a'udhu bir rahmani minke i kunta taqija. Ja se utječem Allahu od tebe ako si Bogu bojasa. Ma žena muslimanka sama u to malo mihrabu pojavio se muškarac. Onaj, što je danas bilo kod nas, budi se, kad ti jesi, znači, možda mogu da sedne žena, te pravi žena, ti sam u sobi, pravi se najljepša žena, što možda budi. Ti rekao, evo dobi lahi minke, ili što se tamo da nećeš. Ehlem se ehlem, merhaba i lahi, nego da pivati nešto s tamo. Pokaži dobrodošlicu, znači nam ne odi. Merijem alaih sallam kaže, inni evo dobi rahmani minke, in kunte taqija. Ja se Allah utječem od tebe ako si ti Bogu bojazan. Kaže, innama ana rasulu rabbiki li ehebe leki gulame zekija. Kaže, mene, ja sam izaslanik tvojeg gospodara, da ti podarim, kaže, dijete, kaže, enna lekunu, kaže, onaj, li gulam, volenem sesni bešar, kako da imam dijete na ime muškadu dirno. Kaže, Allah, kaže, radi šta hoće, on stvara šta hoće. I mene je sam zatrudni, onaj, ali što je zanimljivo, pitanje Merijem je radi Allah, onha, kako da dobijem dijete? Kako da dobijem opskrbu? Zar nisi ti sama rekla da Allah opskrbi koga hoće bez povoda?
Sad kada te Allah od tebe odabrao, da ti poda dijete, ti se čudiš. Ona je bila zma priprema. Znači, spuštanje, ona je priprema za Merijem, da kažem, stvari koje su čudne, da se mogu dogoditi. Da je Allah sve moće. Sad kad se dogodilo drugi primjer, Merijem nisam zaboravila. Kako će dobiti dijete, nije možda. Pa Allah ti te spuštao, ona daš ti dijete, nije nikak problem, nije. To Džibrijel sam kaže. Onaj, kaže, ina Allah jahloku manji ša. Allah stvara što hoće. To je sam kaže. Kaže, kun fe je kun, budi ono budi. Čekam što te hrane, kad budi, spusti hrane, to biš hrane. To je priprema. Jer čovjek se po svojoj prirodi veže za prirodne zakone. I zaboravi na Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, to je bio primjer da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekada govorio ljudima određene stvari i zabranjivao im da govore dotičnim osobama ili uopšte ljudima. Također, navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebnu pažnju pridodavao gostima koji dođu u Medinu. Znači, u džamiji dođe kao gost. Navodi se u hadisu u mamu muslima da je jedan ashab kaže došao sam do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on drži hudbu. To je mi bel, drži vas, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže mi, ja Resulallah, ređulun garibun jesalu an dinihi. Kaže, čudan stranac kada je pitao o svojoj vjeri. Dušan čovjek tvana, nije iz Medine, pita nešto o islamu. Ja sam od ovog poslanika je sam normal. Kaže, la jedri ma dinu, ne zna ništa o svojoj vjeri. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem silazi sa prekida hudbu. Silazi, uzima tog stranca, onaj, stavlja stolicu i kada je sjeo, poslanik kada je selam, kaže, na stolicu, kaže, i podučio me, kada je sam stranac Hadis, kada je podučio poslanik selam, od vjere što je Allah htio. Poslanik selam podučio ga islamu. Kaže, zatim se kada vratio na hudbu, kaže, i onaj, nastavio gdje je stavo hudbi. Posebno pažnju, znači kada imaš insana koji je novi u vjeri, insana koji se zanima o vjeri, to mi stvarno treba posjetiti posebnu pažnju, kad imamo svaka sjelo i uđe nekakav kafir, neko pita nešto, ja volim pita nešto u islamu. Treba svi da ustanemo i da odijemo tom čovjeku da ga poslužimo. Da beremo najbolje među nama da usluži tog insana, da mu odgovori na pitanje. Da mu posjetim posebnu pažnju, kažem bujrom, dođi, sjedi, ugostit ga i odgovoriti na najljepši na mogući način na pitanje. Znam kad sam živio u Sloveniji, 97. godine, mislim, 95. godine, rat u Bosni, jedan Slovenac je ušao u Ljubljansku džamiju da primi islam. Čovjek razmišljao sam, ne znam, sam od sebe i ušao u džamiju primi islam. U džamiji se zatekao mutevelija, nije bio efendi, koji je bio muftio sa vremena, nije ga bilo u džamiji, bio mutevelija još neka dva djede koje su u penziji, piju kafe tu, zove, onome, ispod dobro, podrema šta je. Sve Slovenac uđe, gdje ima, iko ima mutevelija, nema više nikoga. On je jedino lice koje je vezano za Izi. I uđe, pita mutevelija i kaže, ja na Slovensku ja primio islam. I to je gledao njega, za što mu kaže? Kako to primio islam sada? Kaže, jemu se mutevelija, kaže, id kad promijeni ime, i osunete se pa dođe. Više nikad došao. Kaj ta više nikad što nam nije. Znači, pazite, dva savjeta koje je doma mutevelija. Promijeni ime i osunete se. Znači, onaj, naj, da kažem, kad krivije dvije stvari, jednu stvar, znači, dao mu, što se više nikad nije vratio. Kako je neznalica, što tog insana kod naš, našim, onaj, u našem regionu, vrlo teško je da čovjek dođe da kaže hoće primiti islam, da neki Hrvat dođe u Srbin ili Slovenac, bilo ko poznaje naša, onaj, naša života ovdje našim krajima. I tako ga insana odbije svojim neznanjem. Da kaže, Saška, sjedi, ja ne znam, evo ima broj muftije, ima broj efendije, nazvat ćemo pa ćemo pitati, sjedi, burum, ali ako ne, da broj, mi ćemo tebe nazvati, ali mi ćemo tebe objasniti, razumiješ? Če on samo svojim znanjem da on nešto kaže, da samo sad onaj, napravi faca neka, otira čovjeka iz džamije, više, možda je otira u vatru. Možda je otira u vatru. Možda taj insan više nikada, kad pomisli o vjeri, onda će, ja ipak ne bi. Osto ga pisao. Znači sam se jedne prilike, sve što se džamije sam kranio onaj namaz, izrazim vani, jedan brat, onaj, Bostanac, mladen Pakistan. Made in Pakistan. Izađe iz džamije. I onaj, sad onaj, gleda ovako jedan čovjek, onaj, kada nikad ne primio vjeru, kaže. Nikad.
što, kako se mora nositi, kaže? Kako se moraš nositi? Kao je naš Pakistanac, bosanski ide. Ma ne moraš hađija, ba ovo, reko, nema veze s našom vjerom. Pa ne, ja mislim, kaže, vidim ovaj čovjek ima bradu, ja mislim, kaže, što je bolje vjernik, da moram pomijeniti odreću, pa nositi u pakistansku. Ma nema šanse kada to nosi. Pa kada daješ loš primjer? Če ti ideš čašijom, nema te vidi, onaj, nošene dugačke kaće i šta, znam ti, to odreću koja je neprikladna za naše krajeve. I ti govoriš ljudima, razumiješ? Možda ti njima to ne govoriš riječima, ali ljudi to shvataju tako. Kad te vide da si vjernik i da si onaj, kakav jesi, kao što sad misli, kada čovjek vidi ženu pod nikabom, je to je nikab vjera? Možda jest, kaže, hijab je stepen, nikab je još veći stepen. To je pravilno. Sad čovjek misli, kaže, on, ako muškarac reši brada, onda pakistansko odjeća. Ne, neću. Znači ti daš reći loš signal. Kao da kažeš čovjeku, nisam ja od vas, ja sam, mi smo onaj, drugog kontinenta. Mi smo ovdje Bosanci i treba, zato smo početili naši prvi pred nama govorili koliko je bitno da čovjek govori istim jezikom, poznaje običaje naroda. Da Allah svojom tava svakom narodu slova njihova poslanika samih od samih njih, Arapima Arapa, Izraelcima Izraelcima i tako dalje. Nije slova narod, poslanika jednoga onaj, narodima koji ga ne razumiju. Svakom narodu je birao poslanika iz samog naroda. Da bi lakše mu bilo ostati, da razumije narod. Šta je običaj, šta nije običaj, šta tako da se približi narodu i da dostavi poruku istine tim ljudima. Čim vidimo kroz ovaj događaj da je poslanik alejhi selam posvetio posebnu pažnju ovom insanima koji će dolaziti sa strane. Čovjek putovao tadašnjim, put je 50 km na kamil, na način, da dođe, da pita o vjeru. Mam iz 50 km da pita o vjeru. Ja mislim neki dan bilo na predavanju, bio je vrtnemi sa mnom, znači da je jedan ashab, jedan od učenjaka, čuo hadis. Kaže hadis, prenosi ga taj ashab, Ukbe ibn Amir od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i hadis. On zna hadis, da taj hadis prenosi Omer radijallahu anhu, a ne Ukbe. I da bi dokazao da taj hadis nije tako, da ga ne prenosi Ukbe nego Omer, otputuje, kaže mu da je taj hadis izgovorio čovjek u Mekke, on otputuje iz Kufe u Meku. Kaže tamo nađe mama Malika, kaže, ne, taj insan, drugi jedan insan je to rekao, kao on se nađe Medine do Medine. Sve na magarcu. Da jeste, iz Kufe, u Meku, u Medinu, i na kraju se mora vratiti ponovo u Kufe, u Basru, u Irak, je tamo bio treći insan koji je taj hadis, tamo otkrije, onaj, da u stvari hadis, onaj, nije vredostan. Kaže, ovaj mi čovjek, da bi se zove Dževšan, pokvar mi kaj putovanje kad čita. Kaj ste mislio da će da sazna da je ovaj hadis ispravan, ovaj čovjek nije ispravan, lažo. Hadis od njega ne priznaje, sve sam putao bez zedio. Neko od nas ono danas ne bi pet pozivao na odradio da sazna neku informaciju. Bilo bi mrsko. A su ljudi prije, znači, bili putovali, trudili se, znam takav misaj dođe da nešto pita i ti ga ne posjeti sam pažnju. To je greška, to poslanik za nam. Poslan pažnju posjećivao tim ljudima. Poslanik je sam također obraćao pažnju kod davanja fetvi. Kaže se da poslanik sam jednom hadisu, kaže, onaj, kaže za jedan žena Abdullaha ibn Zubair. Bila onaj u džamiji. Kad je vidio sam poslanika i sedam, kaže, udijelite sadaku, o žene, udijelite sadaku, kaže, od vašeg nakita. To je bilo naredba poslanika i sedam ženama. Onaj, Zeynep, radijallahu anha, je bila odgovorna za određen broj jetima, koji se živio sa njima u kući, nisi bila djeca njenog čovjeka. Određen broj jetima, bila sam njima. I dođe kući, kaže svom čovjeku Abdullahu, kaže, idi, kaže, pita poslanika i sedam, kaže, mogu li ja dat sadaku tebi i ovim jetima? Čovjek nema pada, ona nema pada. Kaže, pita poslanika, mogu li ja dat sadaku tebi, kaže, i jetima? Sa čovjek onaj, kaže njegovke, pitaj ti poslanika sa mnom. Neugodno čovjek dođe i sad pita, može meni moja žena dati sadaki? Neugodno, to je pak muškost. A to niko ne zna da ja nemam para. Sad ja odem pitam, javno pitanje, svi će ljudi to neće poslanik sad znati. Neugodno čovjeku da se posjedi sa poslanikom sa mnom. Kaže onaj, i ode odam pitan, da pita. Kaže, i nađe ženu od Ensarija na vratima, kaže onaj, ima isto pitanje. Žena, ima isto pitanje, ista situacija. Sa njim dvije stoji, kada prođe pokon nas bila, radi Allah vam. I kažu njih bila, ali kaže, gdje pitaj poslanika, je li dozvoljeno, kaže, da ja svom čovjeku, pita Zeynep,
i s tvojim i timima koji su sa mnom u kući, dam sadaku. Kaže, ali ne mogu reći ko smo mi, nas dvije. Jer ova zemlja je bila rodica poslanika Isa. Rodica bila poslanika Isa. I Bilal, onaj, radila nam uđe i pita. Pa kaže, kaže, a ko su te dvije žene? Kaže, Bilal, kaže, Zeynep. Govori, pita, poslanika Isa, mora reći. Ona mi je rekla, ja tebi ne mogu reći. Kaže, Zeynep. Kaže, poslanika, a koja Zeynepa? On Zeynepa ima u Medini. Kaže, žena Abdullah. Kaže, reci joj da te da sadaku, kaže. Imaće dvije nagrade. Nagradu za održavanje rodinske veza i nagradu za sadaku. Jeste Abdullah bio rođak njima. Abdullah i Zeynep su bili rođaci. Šnek se bio također njima rođak. To nas, mislim, kod nas malo teško shvatiti. Ali su oni se međusobno ženili. Tako da, pogledajte, poslanik se znači, kada je pitao koja je Zeynepa, učenjaci kažu, želi da zna tačno stanje koju se ženi radi. Koja je to žena da može da adekvatnu fetvu? Pitanje je znači, tako da mora čovjek da sazna tačan razlog da je mogao da odgovarajuću fetvu na pitanje. Zbog toga pitao bila o kojoj se Zeynepi, o kojoj se Zeynepi radi. Imam Ahmed prenosi, kaže da je od Ibn Amra Vlasa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio, kaže, mi smo sjedili kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao mladić u džamiju. Ušao mladić u džamiju. Prije džamija bila braća okupljanja. Znači, džamija, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je bilo znači, centralno mjesto za okupljanje. Znači, čovjek gdje vodio do džamije. Znači, nije bilo onaj, da kažem, neki drugi mjesta. Znači, se nabavili, neko ne može naći gdje je ušao u džamiju. Ako neko uopće gdje u džamiji, tako je bilo jednostavno. I kad mi sedimo, kada se poslanikom sedimo u džamiju, uđe nam momak jedan. Kaže, ja Rasulallah, u kabiru wa nasa'i, kaže, Allah poslaniče, mogu li podrbiti svoju ženu dok posti? Mogu li podrbiti svoju ženu dok posti? Kaj mi poslanik sam kaže, ne možeš. Kaj mi sedimo tako u džamiji, kada uđe, kaže, jedan, kaže, dedu. Starijo su. Kaže, ja Rasulallah, kaže, pita, kaže, Allah poslaniče, u kabiru wa nasa'i, mogu podrobiti ženu kada dok postim, kako sam sam, možeš? Sada kada mi na kojice gledamo, kaže onaj, sredio ovaj, dva nome da vas svešnjima, samo gledam u sebe. U kratkom periodu dvije, isto pitanje, dva različita odgovora. Kaže onaj, poslanik sam, kaže, znam kaže, zašto gledate jedno drugi, kaže. Znam zašto gledate jedno drugi. Kaže, šejh ili dedo, kaže, on se može suzdržati. Dedo se može suzdržati. Zato sam dozvolio da podijeli svoj nan, a nisam dozvolio na tisu da podijeli svoj mlad. Pa je fetva u sredinu, gleda ko je pred njim. Dedo ili mladić. To je vrlo bitno, znači da insan tokom fetve, kada daje fetvu, zna o kome se radi, ko je pred njim od tih ljudi koji se nalaze. Na koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u namazu govorio ashabima da kada klanjaju, da kratko klanjaju. I nama je razno, kaže, jer kaže fa inne fihimul kebir, ul marid, vazel hađe. Kaže, u džamazu se nalazi, kaže, ista čovjek. Nalazi se, kaže, onaj, i bolestan čovjek. Jer nalazi se neko kuma posla. Sad ti uđeš u namaz i sad ti nemaš, ti svođe. I odužiš, da učiš kako ti hoćeš. Ljudi za tebe ima posla. I sad ne mogu stojati, bolesni. Či, kao što kao se ljava hadis, kaže, et daif, emir u lekvi. Kad najslabija osoba, ona je emir na putu. Zašto je najslabija osoba emir na putu? To vidimo putom nas petorca. Najslabija osoba od nas je ona me emir. A ne emir da mora biti on emir glavni, da vodi put. Nego se njega pita. Zašto njega pita? Zašto po njemu ne tišimo? Kad pijemo nahač. Hoćemo se neca po meni i po njemu dedi sad. Zašto po dedi? Uzreklosti. Šta? Gledaj, slabije fizičke sposobnosti. Svaki sat treba četvrti čovjek u kupatu otići. Ti je momak može strpiti 20 sata, čovjek ima problem sa veškom. I moram svaki dan, svaki sat treba dođe u kupatu. Ako da dam po meni, djelat ću vam papir smo to pući. Ali pa mi, kao musliman, gledam u dedu. Kad djelo kaže, stani mi stani. Jer je gotovo, on je emir. A ne ja. Ja se svaki sat stajemo, ne možemo stano. Moramo. Imamo me sobom čovjeka koji ima potrebu. U namazu imaš tu dužnost. Znači, ne u putovanju. U namazu ne smiješ, kad djeto ne može da drži
Koliko ga možeš držati? Minutu, minutu klanjaš. Ne smiješ više, kada se nekada, neko vas klanja sam, nek uči koliko hoće. Sam možeš učiti koliko hoćeš. Muad ibn Džeber je bio imam u Medini. Poslanik sam bio imam u svojoj džami. I Muad ibn Džeber odje u Medinu, klanja sam poslanikom i salam, jaciju, a njegov džema ga čeka dok dođe. Na kraju Medine, na drugom dijelu Medine. Čeka ga da on dođe, da on klanja ima džema, jaciju. I on klanja jaciju sa poslanikom da ode klanja njima. I tamo da dođe, da on namučio se da čeka, ljudi rade na njivama, na palmama, i dođe Muad i uči im Bekare. Uči im Bekare. Po 15 minuta na ruke artu. I ljudi su ovdje pošli poslanika sa vam. Kaže, ovo poslaniče, ti možemo da zazimo to. Muad uči dugo. Uči svoju Bekare na jaci. Pola džami je pospalo, popadalo. Kaže onaj, poslanika sa vam, kaže Muad, kaže, efetano nente. Zovem Muad, kaže, efetano nente. Kad ti ljude, kad iskušavaš, jel šta? Sa Muad ibn Džebel onaj, pokušava, Allah poslaniče, jesi ti, ti iskušavaš ljude? Zašto to radiš? Šta je razlog? Znači, od fitne, kad praviš fitne među ljudima, možda ljudi ostavi džamada, možda ne kada više nikad. Što ti još učin Bekari, jel? Kaže, ne, kaže, kad budeš, kad je klanjao, kaže, onaj sa njima, kad uči sebi sa rabike rala, o šemsi, o lili, kaže. Kaže, zato on klanja, kaže, sta čovjek i onaj, sta čovjek i čovjek ima potrebu. Nije mi dozio poslanik znam da on, kao ashab, uči što on zna od Kur'ana i Kerima. Zbog toga mi kada uđemo u džamiju, znači, gledamo da namaz, da kažem, prilagodimo ga džamatu. Čak ako kijamo lija, to je kijamo lija, to je bilo kojim namazu, pokušaš prilagoditi namaz džamatu koji se ti, znači ne posebi. Ja mogu izdržati, pa ću onaj, udarati po džamatu. Ja sam kada, koji je kada traviju do zadnjih 4 godine, s jednim djedom koji je 39. godište, najveći šefa koji je 39. godište. Koliko ima godina? 70 nešto godina. On uči dvije hatme sa Ramazanom. Znači prvi 20 dana, svaki dan, 20 dana uči po 3 stanice. A zadnjih 10 dana po 6 stanice. Traja počne onaj, u 12, u 4 se završava. Kjamu li, u 12, u 4 se završava. 6 stanica uči. Uči polako. Dedo se nasio godina, to u brzini. Polako uči. Na tenane. Lijep. Ja, stidni sam nas jesti. Sad ja sam u tom džematu slabio dedeo. Što ga mnogo otpadaju, a ne smiješ sjesti. Jer imam ma 70 godina, ti imaš 30, a ne možda izdržiš. Sad sjedniš, ako imaš pravo sjesti, mislim, možeš sjesti, a dobiješ pola nagrade za stojanje, u tom slučaju, ali čovjeka je stin, jer niko ne sjedi faktički. Sad ti jedan mladi sjedniš, nisi nakonio kjamu lije. Sad jedu taj Alim, on klanja kjamu lije, možda ko Allah zna koliko godina klanja. Čovjek normalno prošliš 6 stanica. Mama je 6 puno. Jedan prva dva rekata s džuz. Prva dva rekata s džuz. I to pola džami izbjegao. Najtešće mi kad prispjevaj. To je samo onaj stvarno može planjati. Ali, kajem, obrno za to ađen, znači, ovdje mlad je bio kajem mladić, on su bili stari. Sad stari dedo jedan oduži namaz. Jedan dan su hanala, ona je prošle godine bio strašno bolestan. I pored toga opet bihatno. Sada prema znam da je tjedva podigli da ono je. I opet stoji, znači on sjedi, stoji i dvije hata uče. Ona je Ramazan. Tako je poslanik sallam kaže inni le akumu fi salati uridu anu taubud. Kaže, a poslanik kaže, ja kaže, pođem klanat kada hoću kada odužim namazu. Poslanik sallam kaže, kaže, fe esma'u buka'e savijji. Čujem kada dijete plače. Čujem da dijete plače. Fe teđavozu fi salati karahijetan nešukala ummi. Kaj pa skratim namaz, kaj poslanik sallam, kaže, i žalost je prema, da ne otežava njegove majci. Sam se kako je namaz njegove majke, koja djete plaće, ona bi sada prekinula, sišla, uzijela ga, a ne može u namazu. Poslanik sallam kaže, da onaj, skrati namaz, gleda naš poslanik sallam sallam u ljude koji klanjaju sa njim džemat, koji je sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u džami, bez obzira o kome se radi. I to je sada, to je insan koji razumije situaciju društva u kojem živi. Bez obzira to bilo u džematu, bez obzira to bilo u čaši. Takav jedan postupak, takav jedan insan, da kažem da ga imamo,
da shvata okolinu u kojoj živi, puno više imali nije uspjeha. Sam pojedi sam koliko ljudi imaju prava kod nas. Ja sam sad različit jedan hadis. Ja sam se, ovo za kraj, uzmem povjerovati od dva hadisa. Ovo hadisa ne znam povjerovati. Jedan hadis, Šejh Albani, za njega kaže da je sahih, drugi hadis, koji mi citira, Šejh Albani kaže da je sahih. Prvi hadis bilježi imam Ahmed u svom Musnedu, drugi imam Ahmed i Ebu Dawud bilježi u svojim zbirkama, Šejh Albani kaže za njega da je sahih. Pojedi sam koliko poslanik sam pazio i vodio računa ljudima. Kaže, imam Ahmed prenosi, kaže, od Nasra ibn Asima, da je Ređul, jer čovjek jedan od njih, došao poslaniku sa osnovim. Došao poslaniku sa osnovim i primio islam. Al postavio uslov. Pa što je primio islam? Kad primam islam, imam uslov. Kad je poslanik, kada je uslov? Kaže da klanam samo dva namaza. Ne pit. Kao sam kad može. Kada je dva. Kada je dva, kaže. Primio poslanik sa osnovim. Ne za uvijek, ne samo trenutačno. Čovjek jedan period, da ga ne odbije, da mu ne kaže, ne može dva, pet je ništa, a neće ništa. Kaže, njemu kaže, kaže ovaj, Nasr kaže, primio je, prihvatio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da on kaže samo dva namaza dok mu daje, ne pet. Strašno čudan hadis. Drugi hadis, koji su Šejh Albani kaže da je sahih, kaže da su onaj, da je Pemel Thaqif, kada je dao pristup poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, dali su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem uslov. Kaže, napisao, kaže, nema sadake i ne idemo u džihad. Mi smo muslimani, poslije muslimani, ali nema zeka, sadaka i te stvari, ne dajemo ništa i ne idemo u džihad. Ne otim sa tomu Allahom poslaniku. Kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, može, kaže. Kad se otiče, kaže, Allah poslaniku, kako? Ni sadake, ni ne džihada, kaže sejte sadakun, voju džahidun i da eslam. Kaže, daće sadaku i borit će se na ovom putu kada prime pravo, kada uđu u pravu vjeru. Kada postane pravi vjerac. Če pogledajte, posljednje se koliko je, znači, o nekim stvarima, da ne znam neko je danas došao, rekao ovako jednu stvar, mogu ja ući u islam, ali da, ne radi mogu. Ne može. Sve, tu to kompletno. A posljednje gleda iz strana, znači, privlači drugim strana, kaže žena, kad ja bi ušla islam, ne se pokrila. Ajde, bo ona ba. Nije mora se pokriti. Nije mogu se pokriješ. Pa sam klanjao, hoš klanjati? Ti sa namazom od vatri se spašavaš. A i džava bi išala, da neće biti pitana. Ali nije obaveza. Možeš slobodno. Ona, mogu kada klanjati posta, a da se ne pokrije. Možeš. Klanjati posta, da se ne pokrije. Možeš. Zato mi, da kažem često nekada, oko malih stvari kod ljudi, znaš, zapnemo, a nisu bitne. Pa sam ih znamo, velike stvari, svjetke pravi. Dok mi oko malih stračica nema onaj, isprike, nema opravdanja, moraš to raditi i tako dalje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se promijenimo i da naučimo nešto od ovog što smo čuli i primijenimo u svom životu. Budemo blagi, oni koji ljude privlače vjeri, ne budemo grubi osori i ne odvlačimo ljude od naše vjere. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك